Predstavnici italijanske firme Seven Pool u razgovoru sa gradonačelnikom Mićom Mićićem i njegovim saradnicima dobili su uvjeravanja da će im grad Bijeljina pružiti svu neophodnu pomoć pri otvaranju pogona za proizvodnju majica i zapošljavanju radnika. Tokom ovog sastanka gosti su iznijeli svoj plan da sa sadašnjih 15 radnika do kraja 2019. godine povećanjem proizvodnje zaposle 100 radnika. Gradonačelnik Mićić je izrazio zadovoljstvo što je grad Bijeljina od strane vlasnika ove firme prepoznat kao perspektivna sredina za razvoj poslovnih komunikacija. Sve što je neophodno, sve što možemo mi da pomognemo, tu smo. I mi imamo i čovjeka koji je zadužen da tim firmama sa strane koje dolaze da pomogne svu tehničku pomoć, svu pomoć u sređivanju dokumentacije, a dogovorili smo se i sa direktorom malih i srednjih preduzeća da im za početak pomogne i kroz jedan malu financijsku intervenciju da im bude lakše za početak. Tako da naše, sve ono što je u našoj nadležnosti, ono što mi možemo da ljudima pomognemo da se otvore nova radna mjesta i za ostanak ljudi na ovim prostorima, evo, urodila je plodom. Alessandro Carraro, vlasnik kompanije Seven Pool, izrazio je veliko zadovoljstvo dosadašnjim razgovorima sa predstavnicima grada te Zavoda za zapošljavanje i njihovim planovima za pokretanje proizvodnje. Ova kompanija već posluje u Hrvatskoj gdje zapošljava preko 350 radnika, a slične poslovne projekcije ima i kada je Bijeljina u pitanju. Od ponedjeljka počinjemo raditi, znači počinjemo sa zapošljavanjem žena, na sreću našu, našli smo na dobar odaziv, nadam se da ćemo doći do našeg broja koji je predviđen do kraja godine. Firma Seven Pool posluje u okviru grupacije Benetton Olympia s proizvodnjom sportskih majica. Pored 4 pogona u Hrvatskoj, ovo bi bila prva firma koju otvaraju u Bosni i Hercegovini. Gosti su napomenuli da su veoma zadovoljni interesovanjem i odzivom zainteresovanih za rad u ovoj kompaniji.